Nismo imali drugog izbora, objašnjava razloge podnošenja apelacije Ustavnom sudu na budžet Republike Srpske za 2017. godinu, predsjednik Udruženja poljoprivrednih proizvođača mljekara Republike Srpske, Vladimir Usorac. Vlada je u ovogodišnjem budžetu za poljoprivrednike planirala sredstva od 60 miliona maraka, dok je njihov zahtjev bio 97 miliona. Mi se ovdje štitimo od narodnih poslanika, pod navodnicima narodnih poslanika, koji su donijeli takav zakon pa ga onda prekršili. Prema tome, Ustavni sud ovdje je da štiti naroda, a ne narodne poslanike. Odluka o pokretanju apelacije donesena je na Upravnom odboru udruženja. Nakon propalih pregovora sa vladom Srpske, gdje su poljoprivrednici im ponudili konstruktivan prijedlog od 80 miliona maraka, imajući u vidu tešku situaciju ne samo u sektoru poljoprivrede, nije došlo do dogovora. Donešena je odluka da idemo sa apelacijom i mi jednostavno očekujemo da Ustavni sud postupi u skladu sa svojim zakonom, sa zakonom uopšte kako je donešen i da donese odluku u našu korist. Marinković dodaje da je od premijera Republike Srpske Željke Cvijanović dobio obećanje da će dijelom ruskog duga oko 42 miliona maraka, koji bi trebao stići polovinom februara, biti izmirene sve obaveze poljoprivrednicima.